Televizija Pink i juče je bila najgledanija među komercijalnim emiterima. Sa udelom od 20,80% naš program je privukao najviše pažnje publike svih generacija. Najgledanije emisije ovog utorka: serija Mala nevesta sa 1.277.000 gledalaca, Nacionalni dnevnik sa 1.251.000 gledalaca, Nasleđe jedne dame je pratilo 1.146.000 gledalaca, a Noć u junu 1.141.000. Dobroveče Srbije u terminu posle 23 časa pratilo je čak 1.250.000 gledalaca ili svaki treći gledalac u Srbiji koji je tog trenutka bio uz svoj televizor. Uz Grand Paradu sinoć je bilo 1.561.000 gledalaca, a među top 20 ušla je emisija City. Kviz Multimilioner pratilo je 1.097.000 gledalaca. Televizija Pink, izbor gledalaca Srbije. Hvala na poverenju.